بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم. Draga moja braćo, kako ste imali priliku čuti sa kursa, približava se dan u kalendaru 12. Rebiul Evvel, dan za koga mnogi historičari tvrde da je u njemu rođen naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dika cijelog svijeta, pečat poslanika i poslanstva, najodabraniji Allahov rob. Ja sam naprosto, pripremajući se za ovu hudbu, negdje nedavno razgledao malo po računaru, otvorio neke tekstove, pregledao hadis i jedan mi hadis, sam ne znam zašto, zape za oko, počeh ga ja čitati, a onda vidje da sam naišao na nešto veliko i golemo. I odlučim da prevedem i da vam ga interpretiram, a najbolja prilika je zato baš ova hudba prije 12. Rebiul Evvela. Hadis se pojavljuje u nekoliko verzija. Ja sam se opredijelio da prevedem verziju koju je zabilježio imam El Bezar. A hadis govori o povijesnom razgovoru između Allahovog poslanika i njegovih ashaba na njegovoj smrti, na odlasku sa ovoga svijeta. Na kraju tog razgovora vidjet ćete jednu važnu stvar koja je nama upućena i zbog toga mi se čini da sam naišao na nešto što je veliko i golemo. Nećete mi zamjeriti što ću ja samo pročitati prevod, jer zadržao bi vas puno ako budem čitao i arapski tekst. Znači imam ga pribilježen, pa ako bi neko htio da ima, neka kopira to od mene. Imam El Bezar zabilježio preko Abdullah ibn Mes'uda i govori nam taj veliki ashab Abdullah ibn Mes'ud. Pozvao nas je naš voljeni i naš vjerovjesnik, za njega bih ja oca svoga i sam sebe žrtvovao. Pozvao nas je prije preseljenja na 6 dana. U verziji koju bilježi imam Sad, kaže se prije preseljenja na mjesec dana, ali nebitno, idemo dalje. Kada se grupa okupila, sabrao nas je u kuću naše majke Aiše, to je njegova supruga. Pogledao nas je, a oči su mu suzile, pa je rekao: dobrodošli, Allah vas poživio, Allah vas sačuvao, Allah vas blagoslovio, Allah vas pomogao, Allah vas uzdigao, Allah vas uputio, Allah vas opskrbio, Allah vas ujedinio, Allah vas spasio, Allah vas prihvatio. Oporučujem vam bogobojaznost i Allaha. Prepuštam vas Allahu. Ja sam vam bio jasni opominjač da se ne oholite Allahu u pogledu njegovih robova i njegovog carstva. Allah je i meni i vama rekao, pa citirao je ajet: taj drugi svijet daćemo onima koji ne žele da se na zemlji ohole i da nered čine, a one koji se Allaha boje čeka sretan kraj. Pa je citirao još jedan ajet: a zar u džehennemu neće biti boravište oholi? Pa je onda nastavio Allahov poslanik, onako bolestan, onako oslabio na smrtnom času. Primakao se eđel i povratak Allahu i sidretul muntehau i džennetskom prebivalištu, smrtnoj čaši,
uzvišenom saputniku. Pa kaže prenosilac, malo smo ga poduprli, pa ga upitasmo: o Allahov vjerovjesniče, ko će te ogasuliti? On reče: muškarci iz ehli bejta, od najbližeg srodstva pa dalje, da se nađu, znači, muškarci iz njegove porodice od najbližeg srodstva pa koliko treba da ih još. Reko smo, kaže prenosilac, u šta da te umotamo, o Allahov poslaniče? A on reče: u ove moje haljine ako hoćete, ili u jemensko platno, ili u egipatsku bjelinu. Vjerovatno su to bili neki čefini u to vrijeme. Pa onda mi rekosmo, kaže ovaj ravija, ko od nas će ti predvoditi dženazu, Allahu poslaniče? Pa smo počeli plakati, a i on je plakao s nama. Potom je rekao: polako Allah vam oprostio i Allah vam podario svako dobro vašim vjerovjesnikom. Kada me ogasulite i stavite na moju ležaljku u mojoj sobi na rub kabura, ostavite me 1 sat. Doista će prvi koji će mi klanjati biti moj prijatelj i posjetilac Džibril Emin. Dakle, zatražio je da mu kabur iskopaju tu u sobi gdje leži. I ostavite me 1 sat, treba meleci da mi klanjaju dženazu. Prvo je to rekao. Dakle, prvo moj prijatelj i posjetilac Džibril, zatim Mikail Allahov, Allah ga blagoslovio i mir mu podario. Potom će klanjati Israfil Allahov, Allah ga blagoslovio i mir mu podario. Potom melek smrti Allahov sa svojom poslugom, Allah ga blagoslovio i mir mu podario. Zatim meleci, Allah ih blagoslovio skupno. Zatim mi ulazite grupa po grupa, pa me blagosiljajte i mnogo mi upućujte selam. Nemojte me plačom ezijetiti. Opet ga malo poduprijesmo, a on reče: niti me ezijetite pomagljavinom, ni jaucima. Neka s namazom otpočnu muški iz moga ehli bejta, a vi poslije. Sebi prenesite od mene selam i svim odsutnima od moje braće, rekao je. Dostavite od mene selam i onome ko posredstvom vas uđe u vašu vjeru poslije mene. Ja ću vam posvjedočiti da sam poselamio. U drugoj predaji se malko drugačije kaže ovaj završetak, gdje se kaže: prenesite selam onima koji me od moga naroda budu slijedili u mojoj vjeri od ovoga dana do sudnjeg dana. Pa smo upitali: o Allahov poslaniče, ko će ući u tvoj kabur da te spusti? A on reče: moj rod sa mnogobrojnim melecima koje nećete vidjeti, iako oni vas vide. Tako je završen ovaj hadis koji sam ja pripremio danas vama da prenesem. I samo želim da istaknem ovu činjenicu, da primijetite i vi ono što sam ja primijetio. Dakle, uzvišeni Allah je sigurno odredio, pa sam ja naišao na ovaj hadis Allahovog poslanika. Da nisam naišao na ovaj hadis, vi nikada ne biste primili selam direktno od Allahovog poslanika.
i vi ne biste znali da vas je poselamio vaš vjerovjesnik Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Mi primamo selam od našeg vjerovjesnika, ja odgovaram ve alejke selamu ejuhen nebiju ve rahmetullahi ve berekatuhu. Prenosim i vama selam. I svim slušalcima kažem, koji god me čuju, poselamio vas je vaš vjerovjesnik Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Sasvim je jasno da će svi do kojih dođe ovaj njegov selam, da će se sresti s njim, jer je kazao da će lično posvjedočiti da je poselamio. Fe inni ušhidukum enni akre es salam. Dakle, ja ću vam posvjedočiti da sam poselamio, tako je rekao vjerovjesnik. Sasvim sam uvjeren da nas od tada, dragi Allah, neće rastaviti od njega. Jer kad se sastanemo da nam posvjedoči da nas je poselamio, neće Allah dozvoliti da se više rastajemo od njega, ako Bog da. Ja Rabbi, tebi dovu upućujemo da nas učiniš svojim miljenicima i njegovim društvom na budućem svijetu i da nas nikad ne rastavljaš, ako Bog daš. A vi, braćo, odgovorite na selam koji vam je upućen.